Meštani Oroma proslavili su dan sela manifestacijama koje su trajale tri dana od 16. do 18. novembra. Mesna zajednica Orom kao dan sela proslavlja 14. novembar 1889. godine kada je u Orom stigao prvi voz na železničkoj pruzi Senta Subotica jer je taj događaj doprineo razvoju mesta i okoline. Prvog dana proslave u četvrtak pozorišnu predstavu prikazali su glumci iz Feketića, a centralna svečanost održana je u petak u Domu kulture, na kojoj su se posetiocima i gostima obratili predsjednik mesne zajednice Robert Leko i zamjenik predsjednika mesne zajednice Mihalj Njilaš. Svečanosti su prisustvovali predsjednik Skupštine Vojvodine Ištvan Pastor, predstavnici lokalne samouprave opštine Kanjiža i bratskih naselja. Predsjednik mesne zajednice Orom Robert Leko i gradonačelnik naselja Kun Feherto iz Mađarske Zoltan Husar potpisali su sporazum o bratimljenju. Kun Feherto je treće bratsko naselje Oroma jer bratske veze se već održavaju sa naseljem Kereš Tarča iz Mađarske i susednim Čantavirom. Mi iskoristimo ovu priliku da prezentujemo šta smo uradili u toku godine i na ovu manifestaciju uvek pozovemo naše goste, Oromčane koji u nekoj prilici rade za Orom, dakle predsjednici društva i civilnih društava, i pozovemo goste iz opštine, čak i šire, i naše goste iz inostranstva sa kojima imamo bratske odnose. Najnoviji sporazum je sad potpisan sa Kun Fehertovom. Oni su od oko 70 km od nas i do ovakve saradnje došlo je prilikom jednog traženja partnera za konkurs međugranične saradnje. Nažalost, taj konkurs nije uspeo, ali imamo od prijatelje već više od 6 godina i tako smo odlučili da iskoristimo ovu priliku da ovu naš odnos, naše prijateljstvo i potpisujemo sa ovim dokumentom da to bude trajno. Na svečanosti u Oromu prikazan je 12-minutni video film o aktivnostima na području mesne zajednice Oromu u proteklom periodu, a u programu su nastupila deca iz predškolske ustanove i osnovne škole, kao i sekcija kulturno-umetničkog društva Šandor Petefi iz Oroma.